Dobar dan, poštovani gledaoci. Novi razgovori delegacija Beograda i Prištine na ekspertskom nivou nastavljaju se danas i sutra u Briselu. Glavna tema su pripreme za lokalne izbore na Kosovu. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je da će u narednim danima biti poznata kadrovska rešenja o rekonstruisanoj vladi i da se intenziviraju razgovori sa stručnjacima iz inostranstva. Prema pisanju današnje štampe, sve je izvesnije da će Ministarstvo privrede i financija pripasti Srpskoj naprednoj stranci, dok će SPS dobiti resor regionalnog razvoja i lokalne samouprave. Krajem protekle sedmice Upravi za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede najavljeno je da će isplate subvencija za prolećnu setvu početi najkasnije do 10. avgusta. U organizaciji opština Brus i Aleksandrovac na Kozniku je u subotu održana peta po redu manifestacija Koznik grad Vitezova. U prisustvu velikog broja posetilaca priređen je srednjevekovni panađur. Uz učešće Vitezova iz Ukrajine, Bugarske, Poljske, Češke i Srbije organizovan je viteški turnir, a atmosfera je upotpunjena srednjevekovnim zanatima i zvucima tradicionalne srpske muzike. Kopaonik će sljedeće godine biti domaćin evropskog prvenstva u preletu paraglajdingom, na kome će učestvovati oko 150 takmičara iz celog sveta. Tim povodom na Kopaoniku je ovih dana u toku test takmičenje na kome će se učesnici upoznati sa konfiguracijom terena. Do kraja dana sunčano i toplo vreme, maksimalna dnevna temperatura do 38 stepeni. Poštovani gledoci, bile su ovo vesti televizije Brus. Prijatno.